produžen rok za registraciju stambenih zajednica za 30 dana. Nakon toga slede kazne za one koji nisu primenili zakon o upisu u registar. U glasniku istražujemo da li su lokalne samouprave obezbedile pravne mehanizme za borbu protiv korupcije. Kuća su nam u Srbiji. Stala mi je u Bosni. Nakon višegodišnje pauze u pregovorima o potpunom razgraničenju Srbije sa Bosnom i Hercegovinom, novoformirane međudržavne komisije imaju rok do kraja januara da iznesu predloge za rešavanje spornih 3% teritorije međudržavne granice. Stari kameni most u Šarampolju u Prijepolju biće kompletno rekonstruisan sredstvima Kancelarije za javna ulaganja vlade Srbije. U Srbiji sutra oblačno sa slabim snegom, posle podne prestanak padavina. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite drugo izdanje glasnika na programu regionalne televizije LAV. A na početku emisije videli ste najvažnije informacije iz zapadne Srbije koje su pripremili naši reporteri. Rok za registraciju stambenih zajednica istekao je 31. decembra. Sada je na potezu komunalna inspekcija koja će stanarima u vidu upozorenja ostaviti dodatan rok do 30 dana da to učine. Ukoliko i tada izostane registracija, predstoji imenovanje prinudnih upravnika. Inače, zakonom je propisano uvođenje u registar svih zgrada koje imaju više od 3 stana i najmanje 2 vlasnika. U gradu Užicu do polovine ovog meseca više od polovine stambenih zajednica upisalo se u registar sa izabranim upravnicima iz redova samih stanara. U registar stambenih zajednica sa područja grada Užica do polovine ovog meseca upisano je oko 150 zajednica sa izabranim upravnicima od ukupno 259 zgrada. Po novom zakonu stanari su direktno odgovorni ukoliko objekat zbog neodržavanja predstavlja opasnost po bezbednost građana i imovine. Oni su dužni, to će već upravnik odrediti, imaće godišnji izveštaj održavanja tekućeg investicionog održavanja s kojim će se predupreti sve, znači, te, da kažemo, sporne, znači, incidentne situacije, znači, štete nanešene drugim licima će snositi oni, ne neko drugi. Iako je rok za registraciju bio 31. decembar, komunalna inspekcija neće odmah krenuti sa kaznama, već od 1. februara u vidu upozorenja stanarima ostaviti dodatni rok do 30 dana da izaberu upravnike stambenih zajednica. Znači, nije cilj ove aktivnosti da mi nekoga kažnjavamo, nego pre svega da ukažemo na potrebu da se zgrade kvalitetno održavaju, jer na kraju krajeva i sama cena stanova i sve ono drugo što ide vezano je za održavanje te zgrade. Znači, kazne su propisane zakonom i baš ako ne bude, što kažu, ni jedna od ovih naših mera dala neki rezultat, mi ćemo sigurno ići i na kazne. Jedna od centralnih gradskih zgrada u ulici Dimitrija Tucovića u zakonskom roku dobila je upravnika po novom zakonu. U pitanju je stanar koji je u ranijem periodu obavljao ove poslove. Sa ljudima je najteže raditi. Znači sad, u principu, bitno je da imate većinu i onda se rešava sve, ali obzirom i da nemamo puno stanova, mislim da nije teško imati većinu, naravno, po pitanju odluka koje se tiču same zgrade i nas stanara. U Užicu je 8 osoba položilo stručni ispit i samim tim dobilo licence za obavljanje dužnosti profesionalnog upravnika. Od njih 8-4 se nalaze na listi, odnosno na sajtu, i samim tim su dostupni svim onim stanarima koji žele da na mesto upravnika stambene zajednice postave profesionalnog upravnika. Za glasnik televizije LAV iz Užica, Nada Đelebžić. I iz Moravičkog upravnog okruga podsjećaju da je zakon propisao rok od 6 meseci od uspostavljanja registra stambenih zajednica kao period prilagođavanja. Nakon propisanog perioda registracija se nastavlja kao kontinuirani zakonski postupak, s tim što su se posle ovog perioda stekli uslovi za postupanje nadležne inspekcijske službe jedinice lokalne samouprave u skladu sa predmetnim zakonom i zakonom kojim se uređuje inspekcijski nadzor. U obaveštenju dostavljenom medijima građani se obaveštavaju da je komunalna inspekcija od danas krenula u kontrolu registracije stambenih zajednica na području Moravičkog okruga. Prema izveštaju Republičkog geodetskog zavoda, do sada je na području Moravičkog okruga registrovano 248 stambenih zajednica. Prelazimo na temu današnjeg glasnika, a to je borba protiv korupcije. Stručnjaci kažu da bi bez njih ceo svet bio jedna velika zla korporacija koja radi što hoće. Ovako, oni prijavljuju kršenje zakona, korupciju, kriminal. Žrtvuju svoju slobodu i život kako bi u ime malog čoveka i dobrobiti javnosti ukazali na laži, manipulaciju i pohlepu moćnika.
To su uzbunjivači, hrabri pojedinci koji su spremni da progovore i otkriju slučajeve zloupotrebe javnog interesa. Za Glasnik smo istraživali o značaju uloge uzbunjivača u našem društvu i kakvi su mehanizmi njihove zaštite. Narodna skupština Republike Srbije je usvojila zakon o zaštiti uzbunjivača koji se primenjuje od 5. juna 2015. godine. Bila je to u izvesnom smislu pobeda javnosti, medija i civilnog sektora zbog dugogodišnjih pritisaka da se usvoji ovaj zakon. Država će ovim zakonom prvi put moći u potpunosti da stane iza onoga koji trpi određene posledice zbog toga što brani javni interes i zbog toga što se drznuo da upre prstom u nešto i kaže ovo je krivično delo i ja o tome neću da ćutim. Zakon jeste zaživeo, iako je sistem i dalje veoma trom i spor, kažu iz portala Pištaljka. Veza izvršne i sudske vlasti da se pojedini slučajevi zataškaju je i dalje vidljiva, ali ohrabruje pristup, kako kažu, hrabrih sudija. Mi smo i tokom rada na nacrtu zakona bili na tom stanovištu da treba sudstvo da bude to koje pruža zaštitu, prosto verujući da je nama potrebno da imamo jake sudije, jake sudove koji će biti nezavisni i od pritisaka političke ili poslovne vrste i koji će moći prosto da pruže tu najefikasniju vrstu zaštite uzbunjivačima. Srbija je ostvarila 71% aktivnosti iz akcionog plana za poglavlje 23, planiranih za četvrti kvartal ove godine, pri čemu je najviše aktivnosti ispunila u oblasti osnovnih prava, dok je najslabiji procenat u oblasti borbe protiv korupcije. Jako insistiram na tome da je jedan od naših prioriteta, ne samo za narednu, nego za svaku narednu godinu, ispunjavanje obaveza iz akcionih planova koji se odnose na vladavinu prava. I to ne zato što od toga zavise ili ne samo zato što od toga zavise otvaranje i zatvaranje svih drugih poglavlja, već zato što su to naša obaveza prema nama. Borba protiv korupcije je višeslojna, ali sasvim sigurno jedno od važnih uloga imaju uzbunjivači, posebno u lokalnim sredinama. Do donošenja zakona o njihovoj zaštiti osobe koje su ukazivale na korupciju, trpele su odmazdu koja je često značila i gubitak posla. Nažalost, i društvene predrasude su sprečile da uzbunjivači budu priznati kao borci protiv korupcije i kriminala. I ne samo to, već da im se čestita ili čak oda priznanje za preuzimanje rizika za opšte dobro. Prema podacima Stalne konferencije gradova i opština, lokalne zajednice u Srbiji su usvojile više stotina različitih dokumenata u oblasti borbe protiv korupcije, a rok za usvajanje lokalnih akcionih planova bio je kraj 2016. godine. Međutim, prema istim podacima, tek nekoliko opština i gradova u Srbiji je osnovalo lokalne antikorupcijske forume, čiji je zadatak da kreira, realizuje i prati efekte borbe protiv korupcije na lokalnom nivou. Urednica Deska Danijela Ilić danas je razgovarala sa našim reporterima u nekoliko gradova i opština Zapadne Srbije koji su istraživali na ovu temu. Dobro večer, poštovani gledalci televizije LAV. Odlučili smo da proverimo dokle se stiglo u izradi antikorupcijskih mera u Užicu, Čačku i Požegi. U Užicu je koleginica Nada Dželebđić. Nado, sa kakvim podacima ti raspolažeš u ovom trenutku? Kada je u pitanju grad Užice, lokalni antikorupcijski plan usvojen je još u oktobru prošle godine. Njegovom primjenom grad Užice želi da ojača svoju otpornost na eventualni nastanak korupcije, ali i da ojača kapacitete za zaštitu i ostvarivanje javnog interesa lokalne zajednice. Inače, ovaj usvojeni plan obuhvata 17 oblasti, 35 ciljeva i 120 mera. Iz grada Užica poručuju da se neke mere već realizuju, ali da se uporedo radi na njihovom unapređenju. Pored toga, predviđen je i niz novih mera koji će pospešiti antikorupcijske mehanizme, ne samo u radu organa grada Užica, već i u radu javnih preduzeća i ustanova. Inače, predstavnici gradskih vlasti kažu da sada sledi izbor članova lokalnog antikorupcijskog foruma i to na osnovu javnog poziva, a sve ovo desit će se u narednih mjesec dana, kada će se pred gradskim odbornicima naći predlog rešenja o imenovanju članova ovog tela. Nado, hvala. A u Čačku je koleginica Gordana Rajčić. Mislim da je ovde izrada antikoruptivnih dokumenata u toku.
Tako je, što se Čačka tiče, u ovom gradu je krajem prošle godine formirana radna grupa za izradu antikorupcijskog plana. Njen zadatak je da utvrdi model po kojem će biti donet ovaj dokument na lokalnom nivou koji će između ostalog sadržati mehanizme za borbu protiv korupcije. Nadležni očekuju da će antikorupcijski plan na lokalnom nivou biti donet krajem januara ove godine, a zatim će on biti predat Skupštini grada na razmatranje i usvajanje. Pretpostavljamo da će se tek nakon usvajanja ovog dokumenta pristupiti i formiranju lokalnog antikorupcijskog foruma po uzoru na neke druge gradove kao što su Niš, Zrenjanin ili Požega. Goco, hvala. Mislim da je Požega jedan od gradova u zapadnoj Srbiji čija lokalna samouprava ima najbolje rezultate u ovoj oblasti. A da li sam u pravu, potvrdit će kolega Rade Marković. Pre nešto više od 7 godina, tačnije u decembru 2010. godine, Skupština opštine Požega je donela odluku o formiranju lokalnog antikorupcijskog foruma, a na istoj sednici usvojen je i lokalni plan za borbu protiv korupcije. Bilo je to u okviru projekta u kome su u Srbiji bila uključena tri grada, Zrenjanin, Kragujevac i Niš, i jedina među njima bila je opština Požega. Predstavnici Požeškog, kako se skraćeno kaže LAF-a, učestvovali su na nekoliko radionica koje su održane u Nišu, Zrenjaninu i Beogradu. Među aktivnostima ovog foruma u Požegi bilo je i raspisivanje konkursa za dodelu priznanja najborca protiv korupcije u 2012. godini. Međutim, na ovaj konkurs nije pristigla ni jedna prijava, odnosno kandidatura, pa kao da je to bio okidač za moratorijum na sve aktivnosti Požeškog antikorupcijskog foruma. Drugim rečima, od tada se ne beleže nikakve aktivnosti ovog foruma, ali ne znači da će tako i ostati. Naime, rukovodstvo opštine, na čelu sa doktorom Milanom Božićem, kako nam je i sam rekao, spremno je da na i ovom planu napravi neke korake. To bi, prema njegovim rečima, moglo da se desi već na nekoj od narednih sednica Požeškog parlamenta. Rade, hvala. Ovo je bio kratak presek o aktivnostima koje ove tri lokalne samouprave preduzimaju u borbi protiv korupcije. Sada se iz deska televizije LAV vraćamo u studio u Čačku. Bila je ovo tema glasnika koju su pripremili reporteri informativne redakcije, a sada prelazimo i na ostale informacije. Sneg jakog intenziteta koji je u poslednje 24 sata padao na području opštine Ivanjica izazvao je probleme u snabdevanju strujom u nekoliko planinskih sela i otežao normalno odvijanje saobraćaja u višim planinskim delovima opštine. Usled obilnih snežnih padavina došlo je do problema na visokonaponskoj mreži, pa su bez struje ostala planinska sela Osonice i Luka i naselje Lučka reka. Visina snežnog pokrivača u Ivanjici je oko 10 cm, u višim planinskim predelima i do 40. O trenutnoj situaciji u Ivanjici za glasnik govori predsjednik opštine Zoran Lazović. Što se tiče regionalnih i opštinskih puteva, službe održavanja su u kontinuitetu non-stop na terenu. Ti putevi su znači prohodni, neometano se odvija saobraćaj. Što se tiče nekategorisanih puteva, mi u 19 mesnih zajednica imamo raspodeljena 44 raonika, koje je opština donirala, znači tamo su pod kontrolom znači, mesne zajednice, da kažem, predsjednici mesnih zajednica. Ti putevi su znači, također nekategorisani prohodni i to omogućava znači, neometan protok saobraćaja, prevoz učenika u škole i naravno najvažnije znači je da dom zdravlja, znači služba doma zdravlja neometano obavlja svoj posao u planinskim predelima i na teritoriji praktično cele Ivanjice. Također korisnici znači centra za hemodijalizu imaju neometan dolaz na terapije, tako da sve u svemu znači redovne aktivnosti, normalizovano stanje, znači i zadovoljavajuća je znači situacija u Ivanjici. Dok u Užicu već nekoliko godina postoji objedinjena naplata komunalnih usluga, u Čačku se uveliko vrše pripreme za ovaj model. Iako se još uvek ne zna kako će ceo sistem funkcionisati, nadležni najavljuju početak primjene objedinjene naplate komunalija polovinom ove godine. Prema novom modelu naplate, građani bi grejanje, vodu, iznošenje smeća i održavanje groblja plaćali preko jednog računa umjesto dosadašnjih pojedinačnih. Ovakav način naplate Čačani različito komentarišu. Pa moje mišljenje je to super, sve na jednom mjestu. Manje posla za nas.
manje plaćamo parking. Pa to bi bilo idealno. Da čovjek, evo sad smo bili da platimo telefon i čekali smo u pošti više od pola sata. Ja mislim da je najbolje ovako do sada što je bilo. A zašto? Pa nekako mi sigurnije, ne znam. Jeste da su redovi sve to, ali ja mislim da je tako mnogo bolje. Ima više predloga kada je ovaj posao u pitanju, a jedan od njih je da se ne formira novo preduzeće, već da taj posao obavlja neko od postojećih. Ono što se sasvim sigurno zna je da će se objedinjena naplata vršiti u zgradi koja se nalazi na uglu ulica Filip Filipović i gospodar Jovanove, a koju je javno komunalno preduzeće Čačak izdalo pod zakup. Želimo tu da bude šalter sala, da budu i šalteri za reklamacije i dakle na jednom mjestu da možete platiti sve komunalne usluge. Radimo također i sa republičkim javnim preduzećima da u jednom softverskom rješenju implementiramo sve na jednom mjestu, dakle mogu da se plaćaju i usluge republičkih javnih preduzeća. Direktori čačanskih javnih komunalnih preduzeća još uvijek ne žele da komentarišu najavljenu objedinjenu naplatu, jer, kako kažu, trebalo bi proceniti da li će za sva preduzeća ona imati iste efekte. Objedinjena naplata komunalija, na primjer u Užicu, se primjenjuje od 2007. godine i ta usluga je u nadležnosti javnog preduzeća Stan, koje ima 24.000 korisnika. Užička komunalna preduzeća nemaju problem naplate jer se Dnevni Pazar već sutrada nalazi na njihovim računima. Ono što je najvažnije, i građani Užica su zadovoljni i imaju uglavnom pozitivna iskustva. Sve na jednom mjestu, super. Nije loše, a umeju. Recimo za vodu, tužili me jedne godine, a nisu bili u pravu. Pa sad je pojednostavljeno, znači mnogo manje vremena treba. Direktor Užičkog javno-komunalnog preduzeća Stan kaže da sistem objedinjene naplate treba uvesti u čitavoj Srbiji. Kao razlog ističe brojne prednosti kako za preduzeća, tako i za krajnje korisnike njihovih usluga. Oni su spremni da i drugima ponude svoju pomoć. Izaći ćemo sa ponudom, izaći ćemo za pričom, ukoliko budu zainteresovani drugi, veli bi da se priključe nama, pošto mi imamo već taj sistem da se ne bi troškovi gomilali, znači da koristimo taj sistem na jednom mjestu. Da li će ovaj predlog prihvatiti drugi gradovi i opštine ili će sami odabrati svoje modele objedinjene naplate, vidjet ćemo u narednom periodu. U svakom slučaju, građani će uštedeti vreme koje su do sada gubili na raznim šalterima komunalnih preduzeća. Nakon višegodišnje pauze u pregovorima o potpunom razgraničenju Srbije sa Bosnom i Hercegovinom, novoformirane međudržavne komisije imaju rok da do kraja januara prezentuju svoje predloge o načinu rješavanja spornih 3% teritorije međudržavne granice. Uz pitanje granice na Drini ispod hidroelektrana Zvornik i Bajna Bašta, glavna tema ovih pregovora se odnosi i na graničnu liniju između opština Priboj i Rudo, koja svojim nelogičnostima preti da u potpunosti prališe život u 2/3 pribojske opštine. Već 2 decenije meštani sastavaka žive podeljeni domaćinstava i života u 2 države i paradoksa da se objekti institucije Srbije, opštine Priboj, mesna zajednica, pošta, ambulanta i škola nalaze i funkcionišu na teritoriji Bosne. Nemamo iste privilegije kao ostali građani opštine Priboj. Imamo 4 prelaza, punktove, dok građani Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, možda su i u boljem položaju. Svi imaju dvojna državljanstva, djeca idu u Priboj u školu, sve se prima od Priboja, znači uopšte ovdje ne znam šta se dešava, ali ovaj dio teritorije je ničiji, trebao bi da bude Srbije. Selo Međuriječ je, pored sastavaka, eklatantan je primjer ovog nelogičnog razgraničenja koje je ovo malo, dislocirano ostrvo Bosne, ostavilo u potpunosti okruženo teritorijom Srbije. Ovo pačeva zemlje, kad ne znam ni čije, ovo ničije nije. Ako biste pak ovdje došli kao gosti domaćinstva porodice Marković, spavali biste u spavaćoj sobi u Srbiji, a obedovali u kuhinji u Bosni. Jeli biste sir i mlijeko i štale ovog domaćinstva sa teritorije Bosne, a povrće, jaja i med proizvedeni sa dela imanja u Srbiji. Kuća su nam u Srbiji. Štala mi je u Bosni. Ova količina besmisla koja razdvaja domaćinstva, braću i kuće u 2 države, sem objekata i živih, podelila je na žalost i mrtve, i to u pojedinim slučajevima i doslovno. Gi rođak kome ide granica preko groba, što je sebi napravio grobnicu, njemu je pola grobnice u Bosni, pola u Srbiji.
Šaleći se na svoj račun od sve muke, meštani ove mesne zajednice kažu da od međudržavnih komisija ne očekuju da isprave krivu Drinu, već da isprave ovo malo granice koje bi u njihove živote vratilo normalu i red. Sa granice, levom nogom u Bosni, desnom u Srbiji, Goran Reković. U Gornjem Milanovcu danas je održan sastanak na kojem je izvršena analiza komandno-simulacione vežbe razvoj lokalne zajednice za delovanje u nesrećama izvedene u februaru prethodne godine. Učesnicima vežbe na sastanku u svečanoj sali okružnog načelstva dodeljeni su sertifikati. Predsjednik opštine i komandant štaba za vanredne situacije Dejan Kovačević istakao je da su sagledane prednosti i nedostaci u funkcionisanju štaba za vanredne situacije i da je zadovoljan do sada urađenim. U toku 2018. godine predstoji formiranje jedinice civilne zaštite, čime će se dobiti operativno telo koje će moći da odgovori zahtevima koji se postavljaju u toku vanredne situacije, rekao je Kovačević. U opštini Gornji Milanovac u toku proteklih godinu dana napravljen je ozbiljan pomak, rekao je Ivan Radivojević, šef odseka za obuku snaga i sistema zaštite i spasavanja Nacionalnog centra za vanredne situacije MUP-a Srbije. On je istakao da je dosta urađeno na sređivanju vodotoka i brana i da je rad na preventivi jedini način da se preduprede vanredne situacije. Stari kameni most u Šarampovu u Prijepolju, dugačak više od 130 metara, bit će kompletno rekonstruisan sredstvima Kancelarije za javno ulaganje vlade Srbije. Posao vredan 52 miliona dinara poveren je konzorcijumu firmi Novi Pazar Put i Jedinstvo Sevojna. Radovi će krenuti tokom naredne sedmice, a krajnji rok za završetak je 150 dana od početka posla. U bogatoj istoriji kameni most sagrađen polovinom 15. veka, nekoliko navrata bio je rušen i obnavljan. Od toga posljednja velika obnova desila se 1948. godine, od kada most ima ovakav izgled. U pisanim dokumentima prvo pominjanje kamenog mosta u Šarampovu je u Dubrovačkim ugovorima 1413. godine. Tokom Prijepoljske bitke 4. decembra 1943. godine most je oštećen dok je kompletno uništen u savezničkom bombardovanju 1944. godine. Današnji oblik on dobija 4 godine kasnije kada je na postojeće kule ugrađeno desetine tona betona i čelika. Današnji oblik mosta je od 1948. godine, kada je tadašnja vlast Prijepolja, znači Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji, zgradila ovaj most. Posljednje ozbiljno oštećenje most je pretrpeo tokom poplava koje su zadesile Prijepolje decembra 2010. godine, kada je pukao duž središnjeg dela, pa žitelji ove opštine smatraju da je do obnove moralo i ranije doći, te da most nije bezbedan za pešake. Ja sam ovdje i porasla i vuda išla u školu i vuda vječito ide. Ne pamtim nikada je rađen. Nakon kad padna seg, čiste samo onu stranu, ali ovu ne. A je li se osjećate bezbedno da prolazite? Ne osjećamo se bezbedno. Projektom sanacije između ostalog predviđeno i vertikalno izdizanje mostovske konstrukcije sa postojećih stubova, saniranje kolovoznih i trotoarskih površina na njemu, odnosno saniranje pešačke ograde. Uradit će se nova betonska ograda, stubovi, rasveta, sve ono što će doprineti da most dobije kvalitetniji i bolji izgled od onog koji danas imamo, jer prilikom obilaska radova vidjeli smo da je on bukvalno pukao preko sredine, da se te ploče odvajaju i da je ovo možda i posljednji moment da se izvrši kompletna rekonstrukcija. Stručni nadzor nad izvođenjem građevinskih radova na sanaciji kamenog mosta vršit će saobraćajni institut CIP iz Beograda, koji je bio jedini učesnik u postupku javne nabavke. Na Zlatiboru je otvoreno 52. savjetovanje agronoma i poljoprivrednika Srbije, a skupu prisustvuju poljoprivredni proizvođači, agronomi i drugi stručnjaci, kao i predstavnici obrazovnih i nadležnih državnih institucija. Cilj savjetovanja je razmjena iskustava i predstavljanje najnovijih dostignuća i budućih pravaca u razvoju poljoprivrede kod nas i u svetu. Ovaj skup je svečano otvoren sinoć u Zlatiborskom hotelu Palisad i trajeće do subote 27. januara. Savjetovanje agronoma i poljoprivrednika ove godine nosi posebno značenje kao događaj kojim se obeležava jubilarnih 80 godina postojanja Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, čiji je cilj da udruženim snagama omogući dalji rast i razvoj poljoprivrede. A televizija LAVO danas kreće sa novim programskim sadržajima. Svesni značaja i uloge medija u jednom društvu, naš koncept se bazira pre svega na objektivnom informisanju građana Zapadne Srbije i srpske dijaspore uz poštovanje svih profesionalnih i etičkih standarda.
To podrazumeva i dalje razvoj tehničkih kapaciteta uz korišćenje modernih tehnologija, web novinarstva i društvenih mreža. Reporteri televizije LAV i široka mreža dopisnika će se kroz različite televizijske formate baviti problemima običnog čoveka, a odgovore tražiti kod nadležnih, čiji je zadatak da ih rešavaju. Poštovani gledaoci, naš ključni zadatak je da u periodu koji je pred nama steknemo i opravdamo vaše poverenje. Redakcija televizije LAV je veoma pažljivo i posvećeno pripremala nove programske sadržaje. A da li je to bilo i uspešno, procenit će gledaoci, čiji je sud i najvažniji. TV LAV je osnovana 2005. godine u Užicu. Od marta 2017. sedište ove televizije je izmešteno u Čačak uz promene vlasničke strukture i unapređene kadrovske, tehničke i programske kapacitete. Cilj vlasnika i menadžmenta televizije LAV je bio pre svega da se postave tehnički standardi i na tome smo intenzivno radili poslednjih meseci. Očekujem da će srpski privrednici i naši sunarodnici van Srbije televiziju LAV izabrati za mesto u kome će promovisati svoje kompanije i na taj način pospešiti pre svega svoj, ali i naš dalji rad. Intenzivne pripreme novih emisija u programskoj šemi koncipirane su u skladu sa potrebama i željama najšire ciljne grupe gledalaca. Najvažniji događaj iz zapadne Srbije i srpske dijaspore biće emitovani u nekoliko informativnih emisija koje čine okosnicu našeg programa. Dugo se radilo na tome da se angažuju najiskusniji televizijski radnici širom Srbije. Oni će u okviru informativnog programa pripremati tri emisije. Kratke vesti u 12 i 14 časova, raport u 5 što je hronika regiona i glasnik u terminima od 20 i 22 časa i 30 minuta svakog dana. To je emisija kojoj mi posvećujemo posebnu pažnju i očekujemo da će dobiti poverenje gledalaca kao što je imala i u nekom prethodnom periodu. U resursu će se predstaviti privredni potencijali našeg kraja, položaj radnika i uloga sindikata, a u emisiji Berba koja je namenjena srpskom seljaku i njegovim problemima pokušat ćemo da zaista razumemo taj težak posao koji je na njihovim plećima i na najrealniji način predstavimo. A već mi je malo krenulo, poštovani gledalci, mogu da vam kažem... Da nije lako. Da nije baš tako jednostavno. Aha. Ko su ljudi koji su sa bilborda ušli u naše živote? Da li su njihove odluke u skladu sa očekivanjima građana? Sa kojim se problemima oni bore? Svake sedmice pokucat ćemo na jedna od ovih vrata. Probat ćemo da nađemo odgovore na sva vaša i naša pitanja. Imaćete priliku da svakog četvrtka uveče o 21 čas postavite pitanje vašem gradonačelniku ili predsjedniku opštine. Možete ih slobodno pitati sve ono što vas muči i kako da rešite vaš problem. Izveštaji sa sportskih borilišta, direktni prenosi utakmica, filmski i serijski program visoke produkcije su deo programa koji bi trebalo da vas bar na trenutak odvoji od teških tema i životnih problema. Imamo dobar tim i spremamo se da preuzmemo ulogu medijskog lidera u ovom delu Srbije. 11. Međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf okončan je sinoć ceremonijom dodele nagrada. Dobitnik ovogodišnjeg priznanja Vjelko Filač za najbolju fotografiju je Piotr Pavlus za film Stvarno je ekstra. Glavnu nagradu Zlatno jaje osvojio je film palestinskog reditelja Rakana Majasija. Priznanje za sve buduće filmove Drvo života je uručeno glumcu Aleksandru Berčeku. Program je otvoren omažom jednom od najznačajnijih glumaca srpskog filma, Aleksandru Berčeku. Nakon višeminutnih ovacija publike, profesor Emir Kusturica je Berčeku uručio nagradu za buduće stvaralaštvo, ističući da su se sreli govoreći o pričama koje nisu direktno vezane za kinematografiju, jer se o toj umetnosti vrlo teško može govoriti kada je to igra staklenih perli. Ni Berček nije propustio da se kao dečko koji obećava zahvali na nagradi i podstakne slavnog reditelja na buduću saradnju. Sreli smo se na toj ljubavi prema drugim stvarima i na pričama koje nisu centralno vezane za ono što obično neuspješni glumci najčešće pokreću, a to je priča o glumi. Izgleda da se o toj umjetnosti vrlo teško može govoriti i da ona jedino funkcioniše u trenutku kad neko podivlja ili kad neko zaželi da izrazi i da čita paket osjećanja
proturi kroz kameru. Što je moj veliki prijatelj, veliki reditelj i veliki graditelj rekao, ja nemam ništa ni da dodam, ni da oduzmem, stojim iza svake njegove reči. Emir Kusturica uručio diplome učesnicima takmičarskog programa festivala, nakon čega je žiri objavio pobednika. Dobitnik ovogodišnje nagrade Vilko Filadž za najbolju fotografiju je Pjotor Pavlus za film Stvarno ekstra. Nagrada Bronzano jaje pripala je Nikoli Vučiniću za film Lumpen. Srebrno jaje uručeno je Samahu Alo za film 15. A glavnu nagradu Zlatno jaje za film Bombona u režiji Rakana Majasija uručio je Peca Popović. Autor je umeo da na senzibilan način ispriča jednu priču koja nas je duboko impresionirala i zato mu se zahvaljujemo. It's a big honor. I don't know what to say. This is the first time I get the prize and I'm incredibly, incredibly happy. Thank you very much. I really owe this to the cast and the crew. They are and they were everything. Thanks a lot. Kustendorf je most koji spaja različite kulture i promoviše najznačajnije umetnosti 20. veka, film i muziku, pričajući priče koje još uvek nisu ispričane. 11. Kustendorf je počeo emitovanjem filma koji je izgubljen, a završio se dodelom Zlatnog jajeta za film Bombona koje slavi život. Za televiziju LAV sa Kustendorfa Tanja Vuković. Pratite Glasnik, ostanite sa nama, uskoro prelazimo na sportske teme. Automoto savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automoto savez u Čačku. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. Idemo! Pravu sreću je nemoguće sakriti. Probajte MTS TV 6 meseci besplatno. Gledajte preko 200 TV kanala, mnogo filmova i serija, a tu su i dodatne usluge. Kompletirajte užitak kupovinom televizora na rate bez kamate. MTS, tvoj svet. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Sokovi od voća La Vita Premium. Članovi biciklističkog kluba Borac bez obzira na vremenske uslove marljivo treniraju i pripremaju se za državno prvenstvo koje će se održati narednog vikenda. Kondicioni deo odrađuju na atletskoj stazi sportskog centra Mladost, posle čega sedaju na svoje dvotočkaše i voze krugove pored Morave i Borčevog stadiona. Svaki trening se odvija po direktivama i pred budnim okom Dragana Dostanića, nekadašnje srpske biciklističke legende.
A sudeći po rezultatima koje su tokom prohujale jeseni postizali takmičari borca u svim uzrasnim kategorijama, za čačanski biciklizam nema zime. Čačani velike nade polažu talentovane momke Bogdana Miloševića, Veljka Vučićevića, Boška Veličića i Dimitrija Jeremića. Imamo kadetsku ekipu, juniorsku ekipu. Ja sam ovdje trenutno jedini senior. Imamo još dva seniora, Marka Danilovića i Jovana Rajkovića. Marko Danilović studira u Novom Sadu, tamo trenira, a Jovan Rajković je u Nišu i tamo isto živi i trenira. Pre dva mjeseca, dok se zagrevao na spomen parku, Stefanu je lopov ukrao skupoceni takmičarski bicikl. Dobio sam novu biciklu, pre 2-3 dana sam dobio novi drumski, a taj što su mi ukrali je bio za ciklokros, ali i taj sam isto dobio novi, tako da što se toga imamo klub za sebe koji nas podržava. Bogdan Milošević je počeo da trenira pred 2,5 godine. Prošlog leta je bio član ekipe koja je osvojila drugo mjesto na državnom prvenstvu. Počeo sam prvo rekreativno sam, onda sam vidio da volim to i počeo sam treniram. Imaš i kakve planove velike? Planovi su mi da treniram i da vozim najbolje što mogu. Jel imaš nekog idola? Sagan. Peter Sagan. Državni prvak. Svjetski prvak. A sa treniranjem sam istekao dobre rezultate. Prvak Srbije sam u vožnji na hronometar. Imao sam tu još medalja pored toga na ostalim takmičenjima i nadam se što bolje sezoni. Državni šampionat, na kome će se naći i talentovani biciklisti borca, održat će se u nedjelju 28. januara na Srebrnom jezeru. Košarkaši borca u okviru 15. gola ABA 2 lige sutra dočekuju ekipu Vršca. Čačanski crveno-beli trenutno su prvi na tabeli sa jednim bodom prednosti u odnosu na drugoplasirane Vršćane. Oni planiraju da uz pomoć svoje verne publike derbi reše u svoju korist i učvrste lidersku poziciju. A u Srbiji sutra oblačno sa slabim snegom, posle podne prestanak padavina, detaljnije u vremenskom izveštaju. Utorak ujutru hladno uz mraz, prepodne suvo, sredinom dana prolazna oblačnost koja donosi slab sneg. Do večeri padavine prestaju, vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Pritisak iznad normale, minimalna temperatura od -8 do -6, maksimalna dnevna od 1 do 3 stepena. Na Zlatiboru i Tari oko -2 stepena Celzijusa. Narednih dana suvo sa mrazevima ujutru i postepenim porastom dnevne temperature. U drugom delu sedmice ponovo znatno toplije od proseka za ovo doba godine. Samo ponegdje će se javiti magla koja će se duže zadržavati tokom dana uz hladnije vreme. Na kraju glasnika podsjećamo se najvažnijih događaja u Zapadnoj Srbiji. Produžen rok za registraciju stambenih zajednica za 30 dana. Nakon toga slede kazne za one koji nisu primenili zakon o upisu u registar. U glasniku istražujemo da li su lokalne samouprave obezbedile pravne mehanizme za borbu protiv korupcije. Kuća su nam u Srbiji. Stala mi je u Bosni. Nakon višegodišnje pauze u pregovorima o potpunom razgraničenju Srbije sa Bosnom i Hercegovinom, novoformirane međudržavne komisije imaju rok do kraja januara da iznesu predloge za rešavanje spornih 3% teritorije međudržavne granice. Stari kameni most u Šarampovu u Prijepolju biće kompletno rekonstruisan sredstvima Kancelarije za javna ulaganja vlade Srbije. U Srbiji sutra oblačno sa slabim snegom, posle podne prestanak padavina. Bilo je ovo drugo izdanje glasnika, a odmah po završetku glasnika očekuje vas prva epizoda serije Far Escape, po ocenama gledalaca jedna od najboljih u žanru naučne fantastike. Tačno u ponoć je otvoreni studio Glas Amerike. Toliko u drugom glasniku. Ja sam Biljana Kozuderović i želim vam prijatno večer.